Crveni križ Krsta opštine Lukavac organizuje akciju dobrovoljnog darivanja krvi u utorak 4. maja u prostorijama Doma kulture Turija, kako bi se obezbijedile potrebne rezerve krvi. Akcija će se realizovati u saradnji sa mjesnom organizacijom Crvenog križa Turija, inicijativnom grupom Aktivno starenje i vijećem ove mjesne zajednice. Mi imamo već tradicionalnu tu akciju svake godine u kalendaru i evo mogu reći da ova godina lijepo krenula bez obzira na ove sve probleme zbog koronavirusa. Mi smo imali do sada 8 akcija u ovoj godini, 297 doza krvi već dato. Imam saznanja da veći broj ljudi ide direktno na UKC da daruje krv, ali tačne informacije nikad to nemamo. Još 10 akcija je planirano u ovoj godini. Evo, prva je od njih ova u Turiji 4. maja. Trajaće od 9 do 11. Mi kao organizacija ćemo obezbijediti prevoz sa polaskom u 8:30 ispred Crvenog križa, ali bismo svakako voljeli da nam se ljudi u toku dana ili putem društvenih mreža jave i preko vikenda i preko praznika, da bi znali računati na kapacitet za prevoz koliko treba. Crveni križ nastoji ovim akcijama istaknuti humane ljude koji poklanjaju kapi ove dragocjene tečnosti koja život znači. Masovnost mreže je humani cilj kojeg može doprinijeti svaka osoba koja se odazove na ovakve i slične akcije. Davalaštvo krvi je dobrovoljno, anonimno i besplatno, a dobrovoljni davaoci krvi su najhumani ljudi.